Nakon što je Lumivings obustavio letove, putnici trenutno sa Tuzlanskog aerodroma mogu putovati Vizeirom na samo tri destinacije, Dortmund, Memmingen i Basel. Loš odziv putnika i popunjenost letova Lumivingsa sa tek 30% doveli su do toga da nije poznato šta se može očekivati ljeti na Tuzlanskom aerodromu, kada je potražnja za letovima izuzetno velika. Pregovaramo s svim zainteresovanim aviokompanijama, ali ono što najčešće dobijamo kao odgovor je da trenutno nemaju kapaciteta. Odnosno, oni svoje kapacitete usmjeravaju na tržišta gdje mogu da povećaju cijeni i prodaju svoje usluge. U pripremi je model novog javnog poziva za aviokompanije koji će moći dobiti subvencije, a iz opozicije Skupštine navode da su na ovakav ishod sa Lumivingsom upozoravali ranije. Ukazivali smo da način subvencioniranja nije ispravan, jer nismo subvencionirali prevoz putnika, nego smo subvencionirali kompaniju koja to radi. Vlada i Skupština će podržavati aerodrom, a na nama svima je da hoćemo li mi koristiti taj vid prevoza ili neće. Za Tuzlanski aerodrom slijedi neizvjestan period, a kantonalna vlada je i za ovu godinu planirala novac za subvencije, što će ovisiti o ishodu javnog poziva.